Ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ja boravim noću i bivam hranjen i pojen. Ja boravim noću, bivam hranjen i pojen. Dobro, kako to poslanik sallallahu alejhi ve sellem biva hranjen i pojen? Kaže imam Kurtubi, kada dođe nešto u šerijetu, može se protumačiti stvarno i može se protumačiti metaforički. Pre čega je tumačiti stvarno. I to je tako. Znači, metaforika se uzima kad ima dokaz za nju. Pa ovdje kada poslanik kaže, kaže, ja bivam hranjen i bivam pojen, znači stvarno to se dešava. Dobro. Drugo mišljenje ovdje po ovom pitanju, kažu, to je snaga, kuvvet koji uzvišeni Allah daje poslaniku, ta unutrašnja energija, da on to sve lahko izdrži i prebrodi i da je to ta vrsta hrane, a nije stvarno šta? Nije džennetska hrana, kako kaže Imam Kurtubi. Imam Kurtubi kaže, to je džennetska hrana koja dolazi poslaniku, Ispravni je ovo drugo, da to nije hrana koja dolazi iz dženneta. To nije nikakva džennetska hrana koju poslanik sal dobiva. Jer ako bi je dobivao po danu pa je konzumirao, bi li bio postač? Ne bi. Ne bi bio postač. Druga stvar, došao je rivajet kod imama Buharije. Kaže u njemu poslanik sal saleme, kaže inni adallu yut'imuni rabbi wa yasqini, kaže ja, mene kaže moj gospodar adall. Ova riječ adalle u arapskom se koristi samo za dan, ne može koristiti za noć, samo za dan. Znači po danu poslanik dobiva šta? Hranjeni. A može li biti hranjeni pojem po danu? Ne može. Tako da ispravnije tumačenje da poslanik sallallahu alejhi ve selleme od snaga, znači iz ikra i snaga srca koju mu Allah osvježava i koju mu daje, da ga znači čini takvim da ne mora znači konzumirati, nema potrebe znači za hranom duži vremenski period.